Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah smo došli do 168. ajeta, kod uzvišenja Allah zbog da kaže ja imam nasu kudom imate ordi halalim pa jiba volate tebi u kutuvati šeipan inna u lekum adubu mubin. O ljudi, jedite od onoga što je na zemlji, što je dozvoljeno i što je lijepo. I nemojte slijediti šejtanove stope. On je vama u istinu otvoreni neprijatelj. Ja, ejuhan nas, o ljudi. Ovim ajetom ili ovim ajetima kojima se spominje o ljudi, uzvišeni Allah se obraća cijelom čovječanstvu. I vjernicima i onima koji to nisu. I na 20 mjesta u Kur'anu se spominje ja ejuhan nas. Prvi ajet je ja ejuhan nas, kako mu ljudi halakakom, i o njemu smo govorili u suri Bekare. A zadnji ajet je u suri Al-Hujurat. Ja ejuhan nas, inna halaknakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. A između toga imamo još 18 puta spomenuto ja ejuhan nas. Za razliku od ja ejuhan ladina amanu, to je došlo više u Kur'an. Jer je Kur'an prvenstveno hudan lil muttaqin. Uputa je bogobojaznima. Međutim, opomena je svim ljudima. Ali budući da je prevashodno došao kao uputa bogobojaznima, onda je došlo puno više puta da se kaže ja i ejuhan ladine amenu. I kada se kaže ja i ejuhan ladine amenu, to ima svoje značenje. Kada se kaže ejuhan nas, ima svoje značenje. Doćemo do toga, inša Allah, kroz tefsir. Ali je došao u Kur'anu i da se uzvišeni Allah drugačije obraća čovječanstvu. Pa kaže, ja beni Adem. Ja beni Adem. I to je došlo na 8 mjesta u Kur'anu. Ja beni Adem. Dobro. Šta je razlika između ja i ejuhan ladine amenu i ja i ejuhan nas? Razlika je očita. U prvom slučaju se uzvišeni Allah obraća jednoj manjoj skupini ljudi. Jer manjina ljudi je na zemlji šta? Vjernička populacija. Oma ekseru nasi voleu harasta bi mu'minin. Većina ljudi, koliko se god ti trudio, neće vjerovati. Pa se uzvišeni Allah obraća to jednoj manjoj skupini koja mu se pokorila. Gledajući malo ovako ajete u kojima se kaže ja ejuhan ladine amenu, ja ejuhan nas, može se zaključiti da u riječima ja ejuhan nas se govori o krucijalnim pitanjima, o ljudi. Govori se o krucijalnim pitanjima koje navode ljude na vjerovanje i na pokornost. Uglavnom je tako. Uzvišeni Allah azzawajal kaže ja ejuhan nas uttaku rabbekum alladhi khalaqakum. O ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas je stvorio. I kaže, ja ejuhan nas kad džajekumu resulu bil haqqi min rabbikum. Došao vam je poslanik s istinom od vašeg gospodara. Pa navodi ljude na šta? Postiče, znači, na vjerovanje. Ja ejuhan nas in kuntum fi raibim min al ba'th. O ljudi, ako sumnjate u proživljenje, poticaj na vjerovanje, znači sudnji dan. Ja ejuhan nas uzkuru ni'met Allahi alaikum, hel min khaliqin gajru Allahi yarzukukum.
O ljudi, sjetite se blagodati gospodare, gospodara vašeg prema vama. Ima li drugi Bog koji vas opskrbljuje mimo Allaha? Pa putem rububijeta dolazi do tebareke ve taala, do uluhije, tako možemo kazati. I ajeti koji su došli u ovome kontekstu. Dok ajeti u kojima se kaže ja ejuheladine amenu, u njima ima i propisa. Ima i nečega što nije od krucijalne vrijednosti. U islamu je sve bitno. I zato kad pročitajte neko da je rekao i ovo je nebitno, znajte da mu je olovka preletila. Znači, oni to misle vjerojatno pobrisati pa prepraviti, ali je zaboravio. To znači, nebitno, toga nema u islamu. Sve je bitno. Ali imaju samo prioriteti, ima bitno od bitačno. To definitivno. Ali da se kaže to je nebitno, to se kaže to nije prioritet. Može, nije problem. Ali ovaj da se kaže da je nebitno, to ne postoji. Pa uzvišeni Allah azzurl kaže ja ejuhalladina amenu anfiku. Udjeljujte. I kaže ja ejuhalladina amenu idha tedajentum bidejnin ila eđeli musamma. O vjernici kada budete međusobno pozajmljivali jedni od drugih. Pa se dotiče pitanja fikski, znači oko, pa je pozajmljivanje i registrovanje pozajmljivanja i tako dalje, to nije ovaj na stepenu definitivno vjerovanja uzvišenog Allaha i u sudnji dan i tako dalje. To je fikski propis koji ima svoje mjesto i svoju težinu, međutim nije na stepenu definitivno vjerovanja i imana, jeli, koje je došlo u ajetima ja ejuhen nas. Ja ejuhen ladine amenu spiru o sabiru o rabitu. Pozitajne sabr. Sastavni dio imana, sabur, međutim, ovaj, nije na stepenu, tako, vjerovanja. Ja, ejuhel ladina amenu, innamel hamnu vol mejsiru, vol ensabu, vol ezlamu, ričsun min ameli šeitani fečteni bu. Da se, tako, o vjernici, zaista su i vino, i kocka, i strelice za gatanje, i sve sto šeitanska djela, pa zaobiđite to. I kaže uzvišeni Allah azzurđel, ja, ejuhel ladina amenu, la tedhulu bujuten gajre bujutikum, hata te steni subotu selimu ala ehliha. O vjernici, nemojte ulaziti u kuće tuđe mimo vaših kuća dok ne dobijete dozvolu i ne poselamite njihove, jel tako, stanovnike, vlasnike. Ja gledam namno, la ted hulubujute ne bi. Nemojte ulaziti u kuće poslanika. Propisi fikski koji su došli, jel, vezani za to. Ja ejuhalladine amnu, idha qilekum tefessahu fil međalisi fefsahu, jefsahillahu lekum. O vjernici, kada vam bude rečeno, napravite mjesta u sjelima, kružocima, jel tako? Napravite mjesta, Allah će vama mjesto napraviti. Znači, fikski propisi se vežu za ja, ejuhalladine amenu, dok to ne treba u tom kontekstu zašta, za ja, ejuhennas. Jer on ima prije toga jednu deređu koju mora savladati, gdje mora svoju dušu slomiti, a to je šta? Vjerovanje u stvoritelja za ođer. Pa je tako, znači, svaka ta poruka došla ciljano skupini ljudi kojoj treba da se uputi, pa su ja i u nasu time ciljani i muslimani i nemuslimani. A sa ja i u halladine amenu su ciljani muslimani prevashodno, a nemuslimani su ciljani, ako smijem kazati, u drugom planu ili indirektno. I to se vraća na pitanje koje? Ko će im kazati? Spomnjali smo ga ovdje više puta. Znamo da vi znate, vi stidite sam. Reci. Da su vjernici mogli za šerijatski propis. Jeste čuli? Da li su nevjernici obavezani šerijatskim propisima, misli se na fikske propise, na ograncima šerija, tako možemo kazati. Da li je obavezan namazom, postom, zekijatom, hađom, da li je... I o tome smo više puta govorili, jeli, kako na fiku, tako i na tefsiru. Ja, Johannes, o ljudi, jedite od onoga što vam je uzvišen Allah dao. Povod objave ovoga
ajeta, kako kaže autor, bio je vezan za Thaqif ili bio vezan za Huza ili Beni Mudlidž, jer su oni zabranili Bahiru i Saibu i Vosilu i Ham, to su vrste deva. Neki od njih su smatrali da, da se mlijeko njihovo prinosi žrtvama, njihovim kipovima. Druge su smatrali da žensku su onu mladunčad uzimali sebi, a mušku prinosili kipovima. Na neke su nosili tovare jedno vrijeme. U stvari, ako bi bio određen za kipa, pustili bi ga nakon toga, ne bi više tovar stavljali njega. Različita su, znači, bila tumačenja oko ovoga i pogledi njihovi, ali su sve uveli nešto novo. Mlijeko, ne znam, mlijeko je za Kamila, njeno mlijeko je za kipove i nakon toga je slobodna. Ko je, odakle to? Dakle ste došli s otim da pustite, tu ide ona slobodna, ne smije niko više dirati, ona je sve to nešto. To ste vi uveli. Pa je ovim, kažu, povodom objavljen šta? Taj ajet. I došao je taj povod objave, došao je kod imama El-Wahidija u njegovom djelu Esbabun Nuzul. Došao je sa ništavnim lancem prenosilaca. Znači, taj povod objave nije potvrđen od ashaba poslanika, salosaname, a niti od vjerovjesnika, salosaname, direktno. Jer oni su imali, uzvišen Allah kaže u Kur'anu, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhib. U suri Al-Maide nije Allah učinio ni bahiru ni sa'ibu ni wasilu ni ham, od otih životinja ništa nije tako, to ništa propisao nije. To ste vidio, da se na jednim životinjama može nositi tovar, da se na drugim ne može nositi tovar, da jedna koriste za ovo, ništa to. Uzvišeni Allah je propisao, znači, šta se smije, a sve mimo toga nekakvi ovaj propisi koji su došli, to nema veze sa Allahovom vjerom. Pa kažu, jeli učenjaci koji kažu da je povodom toga osuđen, da je objavljen ajet, to je bila osuda, jeli osuda njima. Međutim, kaže autor, ovo je opći propis. Ovo je opći propis i to smo spominjali prošli put, da je autor rekao jedan put da je šta? Opći propis. I kazali smo, doćemo do toga na ovom šta? Sjećate se? Rekli smo, doćemo na ovom predavanju do toga kada autor kaže ovo je opći propis. Doćemo do toga. Došli smo, doćemo opet. Ovdje je došlo halalen tajiba. Jedite ono što je halal i što je lijepo. Neki učenjaci kažu halal je lijepo, lijepo se misli na halal. Jer ne može biti lijepo ono što nije šta. Ono može biti lijepo sa pogleda ljudskog nekakvog, zbog koristi, prohtjeva koje čovjek osjeti da nešto konzumira. Međutim, sa strane šerijata to nije lijepo i doćemo do toga i danas, do tog pitanja, inšallah, htjelo mi se da ćemo doći. Uglavnom, jedite ono što je lijepo, što je halal i što je lijepo. Kažu neki učenjaci, ovdje je lijepo halal. Pa je ovo došla potvrda drugim sinonimom. Ali je značenje šta? Jedno. Znači, da to bude u pečat ljudima da znaju da se jede isključivo ono što je šta? Što je halal. I tako imam Malik protumačio ovaj. Dok imam Šafija, kaže, jedite ono što je halal i ono što je tajib, a to je, kaže, što vam je ukusno. Što vam duši godi, to jedite, jel tako? Čovjek ne jede, nego, jel ponekad čovjek može hrana biti halal, ali ne može smisliti. Nekome ima hrana je halal, da mu doneseš, kaže, ovo je zec. Kaže, molim te, postim danas. Ne može smisliti da on jede zeca. Ili neku drugu, koja je halal od životinja, ali tako? Pa nekome nešto ne godi, međutim, to je u osnovi šta. Pa kaže, jedite ono što vam se dopada. Nisi, znači, prisiljen, jer bi poslanik, znači, ako bi se dopala rana, jeo, a ako ne bi, šta? Ostavio bi, ne bi, znači, kudio ono što je halal jesti. Jer sve što je šerijatom zabranjeno od životinja, to se smatra životinjom koja je vrsta pogani. Jer nije šerijat zabranio, nego ono što ne odgovara ljudskoj prirodi. Čovjeku, kao čovjeku. Da čovjek treba biti iznad toga. Pa je dozvolio, je li tako?
a imamo i manjinu tih, jel tako, životinja, oko koji se islamski učenjaci razišli, jel tako, i doćemo do svega toga, inša Allah, u suri Al-An'am i u suri Al-Araf. U sedmom tomu, ako nas Allah poživi, do toga ćemo doći i govoriti o tim propisima, da sad ne požurujemo, znači, propise, ovaj pitanja, određenih životinja, šta je halal, šta nije halal, oko čega se islamski učenjaci razišli, i slično tome. Kaže Sehl ibn Abdelah Tusteri, kaže, uspjeh je u tri stvari. Da se jede halal, da se obavljaju farzovi i da se slijedi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da se jede halal, da se obavljaju farzovi, da se slijedi poslanik. Jer jelo halala direktno utječe na čovjeka, na njegovo tijelo koje raste i ovaj tijelo koje izrasta iz harama je preče da bude gdje? U vatri, jel tako? I to utječe na čovjeku u domu, da mu ne bude doma primljena, jel tako? Ovaj. Jelo mu je haram, piće mu je haram, fa enna yustajabu lehu, kako da mu onda uzvišeni Allah primi dovu? A kaže Abdullah Sađi, Sa'id ibn Jezid, kaže, pet stvari upotpunjuju čovjekovo znanje. Kaže da spozna uzvišenog Allaha, da spozna istinu, da bude iskren u svojim djelima koja čini, spozna Allaha, spozna istinu, bude iskren u djelima koja čini, i da njegova djela budu sukladna sunnetu i kaže da jede halal. Da jede halal. Pa zato govorili ranije žene, kada muž izlazi ujutru na posao, ona ga isprti do vrata i kaže Allahov robe. Kaže, boj se Allaha. Donesi nam, kaže, halal da jedemo. Mi ćemo se, kaže, strpiti da budemo gladni ako već nema halala, ali se ne možemo strpiti kada je u pitanju vatra džehennemska. To su govorile tako žene koje su davale prednosti ahiretu nad dunjalkom. Pa kaže Ebu Abdelah Sađi, ako nešto od ovoga bude krnjavo pri čovjeku, kaže, neće mu njegova djela sad izati Allah. Od ovo istva. Naravno, ovo nisu. Ovo je riječ selefa. Međutim, braću, riječ selef kad govori, oni nisu tako jednostavno sjedili. Haj, kaže, da danas nešto kažem, da ne prođe ovaj dan, da se nešto ne spomene. Nema smisla. I onda nešto kaže i onda to na kraju može ispast predmet ismijavanja kod ljudi. Nego selef kad je nešto rekao, to je došao kao produkt poznavanja šerijatskih dokaza Kur'ana i Sunneta prevashodno, prakse ashaba i tabiina i ciljeva šerijata. I onda kad nešto kaže, to lahko možeš uzeti i uklopiti ga u šta? U dini islam neće kazati ovo nikakve veze nema sa Allahovom vjerom. To nećete naći tako. Pa je to došao kao produkt, znači, svatanja i razumijevanja propisa. Je li tako vjere? I zato ćete naći kod njih, kako god vrijeme odmiče, da se više ljudi vraćaju s mišljenja. Ima jedno mišljenje, pa vrati se, pa drugo, pa se vrati. To je priroda čovjeka. Što si bliže tim prvim generacijama, oni su malo pričali, a kada kaže što se bilježi tečnim zlatom, i ostaje armirani beton, ne dira se više. A nakon toga, tako, mi pričamo, govorimo, pričamo, pa se onda nakon toga vratiš s mišljenja, pa promijeniš, pa novi dokaz, pa novi argument. To je tako. Za razliku od tih prvih generacija, rahimehumullahu ta'ala. Kaže autor, rekao je Sehl, ko je ovaj Sehl? Pročitate kod imama Kurtubija, ovdje rekao je Sehl. Ko je Sehl? Ponekad autor spomene ovako, to se kaže Mubhem u hadijskoj nauci. Mubhem je osoba koja je spomenuto ime i nije pripisana nikome. Kaže Muhammed. Kaže, Tirmizi, pitao sam Muhammeda. Ja živio Tirmizi, pa je na Dunjaluku, koliko Muhammeda ima u tvojoj generaciji. Ima Tirmizi, cira svoga šeha, Muhammeda ibn Ismaila al-Buharija. Kada kaže Kurtubi, kaže Sehl, kako ćemo znati ko je Sehl? Otvorite knjige tamo, biografija 50. Sehl. Značite tako što smo ga malo prije spomenuli. Sehl, na vratu stari. On je umro 283. rizijske godine. Njega je spomenuo autor prije toga po imenu punom. Pa ti ga onda nakon par redova ponavlja, a ne izad ponovi puno ime da ne, jel tako, nema potrebe da uzimam sebi ovaj dio reda,
ili dvije, tri riječi da upišem bez potrebe. Pa misli na Sehla, znači koji je već prije toga spomenut. Kaže Sehl, kaže, čovjek treba biti ubijeđen da jede halal. To je jedno, ovako bi se moglo razumjeti riječi mama Kurtubija, ili eventualno da se kaže da je mislio time, čovjek ne može jesti halal osim ako ima znanje. Moglo bi se njegove riječi razumjeti na dva načina. Kako? Da čovjek ne može jesti halal uvijek osim ako ima znanje, ili da treba biti ubijeđen da ima ilm da je nešto halal što jede. A značenje je približno. Jer čovjek koji ne zna, braćo, ne zna. Kako će uvijek? Neko ti donese nešto, ponudi. Tako i tako. Zaklano je na takav i takav način. Je li halal? Ne znaš. Pa često može biti, znači, situacija, ali tako, ovaj. A nejasna pa da čovjek jede možda nešto što mu je zabranjeno da konzumira. Potom kaže, a imetak neće biti halal dok ne bude bio čist od šest stvari. Dok ne bude bio čist od kamate, od harama, od suhta. Suht je jedan izraz koji se koristi za različite primjese harama koje mogu biti u imetku. I uzvišeni Allah spominje to u Kur'anu. Jedu ekaluna li suht. Jedu suht. To je ono što je haram. To je zabranjeno. Doćemo do toga. Išao u suri Al-Maide. I kaže dok ne bude od pronevjere čisto i od nečega što je ružno i sumnjivo. Naravno, ovdje imaju stvari koje se prepliču. Prepliču im i dodirni tački. Mogu se i razdvojiti, ali u osnovi, znači, ovi šest stvari je spomenuo Sehl ibn Abdullah Tustari, rahimahullahu ta'ala. Vola te tebiju hutuvati šeitan. Vola te tebiju hutuvati šeitan. Šta su šeitanove stope? Neki učenjaci kažu to su njegova djela. I kaže autor, sve što šerijat nije odobrio, to je šeitanovo djelo. A Ibn Abbas je govorio da su stope njegove su njegova djela, znači prethodno tumačenje, ili, kako kaže ovaj Mujahid, da su to njegovi grijesi. A sudi kaže da je to pokornost njemu. Ebu Muđliz, kaže autor, rekao je Ebu Muđliz. Ebu Muđliz al-Basri je Lahik ibn Humeid. On je iz generacije Tabina, on je čuo Enesa i čuo Ibn Omara. On je rekao da je to zavjetna nepokornost. Sve ovo što smo spomenuli, ova tumačenja, sastoji se šta u jedan kalup. A to je nepokornost. Jer ko šeitana nema pokornosti. To je nepokornost. Pa ponekad, zapamtite dobro, spominje se razilaženje mufesira iz Selefa u određenom pitanju. A u stvari nije razilaženje, nego je ista stvar kazana na različite šta? Znači, ili je smisao jedan. Uzmi malo, rastegni to malo. I smisao uzmi. Nemoj gledati da li je on rekao pokornost ili je rekao šeitanova nepokornost ili rekao šeitanova djela. Pa dobro, šta su šeitanova djela? Pokornost ili nepokornost? Nepokornost. Znači, rastegni malo i uzmi značenje. Naćeš da se u velikom broju slučajeva gdje se pripisuje razilaženje selefu, u stvari nema razilaženja jer on ciljio jedan te isti šta. Smisao samo kazan na različite način. I zato učenjaci kad spominju u knjigama, kad govore o ome, on kažu tahriru mehaliniza. Hajde, kaže, prvo da uspostavimo gdje je tačka gdje se razilazimo. Možda ponekad nema nikako razilaženja, a mi smo napravili toga šta? Razilaženje. A nema ga u stvari. Pa kad definišemo tačku i potvrdimo da ima razilaženje, e onda ćemo pričati šta bi moglo biti ispravno. Ali ako nismo to definisali, to je problem. I to je od preciznih, znači, pitanja koje danas, gdje se pišu disertacije naučne, magistarske i doktorske, to se mora obavezno, kad dođe do toga, mora spomenuti gdje je tačka razilaženja. Ti pričaš o razilaženju, a u stvari to pitanje može imati 10 tački, u 8 se ulema slaže, u 2 se razilaze. I ti nisi precizirao šta, nego govoriš općenito o pitanju. To je neispravno. To znači nije ispravna metodologija u prilaženju, znači, pitanjima o koji se islamski učenjaci razilaze. Pa je ovdje smisao i značenje jedan ili
smisao koji veže ovo je nepokornost, znači uzvišenom Allahu, to je sljedeće na šeitanovi stopa. Autor kad je ovo spomenuo kaže وَصَحِيهُ أَنَّ اللَّفْذَ عَام kaže ispravno je da je ovo opći izraz koji obuhvata sve što je šta spomenu. Sve to obuhvata i više od toga jer je opći izraz. E sad smo došli do ovoga što Imam Kurtubi kaže šta da je opći izraz. I to Imam Kurtubi u nekoliko navrata ponovio dok smo išli tefsirom, ako se sjećate. Ali ja nisam se htio zaustavljati kod toga nimalo, nego smo išli da to potvrdimo na više mjesta pa da vidimo ovaj. Jer iz toga, iz te riječi, kad Imam Kurtubi kaže i ovo je opći izraz, se izvlači metodologija imama Kurtubija u njegovom tefsiru. I onda kažeš menheđ imama Kurtubija u tefsiru je šta? Ne poseže za posebnim tumačenjima, nego uvijek gleda opće tumačenje, što je stav većine učenjaka islamske jurisprudencije. Ako dođe jedan izraz došao, može značiti jedno i drugo i treće i četvrto i nije precizirao ništa od toga, može sve to objediniti i nema dokaza da je ciljana jedno od tih značenja ponaosob da je ciljano, onda je bolje i preče kazati da je šta? Opći izraz. Jer tako lepeza značenja biva šira, što odgovara dini islamu, jer islam došao, znači da sam malo riječi kaže velika značenja i da vrijedi za sva podneblja i vremena i da popravlja stanja u njima. Pa autor kada kaže da je nešto opći izraz, to je znači njegov pristup u tumačenju ajeta za koje nije došao. Jer ovo što je rekao Mujahid ili Suddi, što je protiv Sirio, ili neko drugi od mufesira, može li to biti dokaz da ograničimo značenje? Ne može, to je njegovo mišljenje. On mora imati dokaz da bi ga ograničio. Jer svako ograničenje je sužavanje značenja, a ograničenje može lako biti otežavanje u nekim slučajima. Pa za to mora biti dokaz. Za to mora biti dokaz. Innehu lekuma dum mubin. On vam je otvoren neprijatelj. Ko je nas obavijestio da nam je šejtan otvoren neprijatelj? Gospodara Zaođala. I pored toga većina ljudi opet slijedi šta? Šejtanove stope. Ti si čovjek musliman, vjernik. Bojiš se Allaha koliko možeš. Držiš se propisa i vjere koliko možeš. I boli te kada vidiš oko tebe ljude da su nepokorni. I onda upozoriš jednog, dvojicu, trojicu i ništa ljude. Upozoriš, on se odmjerite, nasmije se. A možda ponekad dobiješ tako verbalni šamar nekakav. I pa kako, zašto ljudi ne? Pa ljudi neće da prihvate od svoga gospodara. On vam je otvoreni neprijatelj. I opet ima ljudi koji ga slijede u smislu obožavanja. Obožavaju šeitana. Abedetu šeitan. I abedetu šeitan. A ovako što ga slijede, jel tako, ovaj, nesmotreno, pa većina ljudi je tako. Nisu prihvatili savjet gospodara svjetova Tebarake wa ta'ala, jer šeitanu je jedini cilj da zavede sina Ademog. On drugog cilja nema. A podajte koliko Allah uzvišeni prema njemu milosti. Kada je rekao, daj mi vremena. Ostavi me do sudnjeg dana. Allah mu uslišao do njegov. Ono što je, eto, ostavi. Nesretnik. Da je mjesto toga kazao, gospodaru moj, oprosti mi za ono što sam uradio, kao što je Adem rekao, bilo bi drugačije. Međutim, on je zarekao se, neće čovjeka ostaviti dok mu je duša u tijelu. I zato čovjek ne treba biti nikada siguran od tog pakosnika. Morate tebi okutuvati šeitan, inna u nekom adu mubin. To je ajet u kome uzvišen Allah jasno upozorava. I ima i drugi ajeta u kome uzvišen Allah kaže slično. Innema je morukum bisui wal fahša wa entekulu ala Allahi ma la ta'lamun. On vas navodi da činite grijeh i razvrat i da Allahu govorite ono što ne znate. Ešejtanu ja'murukum al-faqr. Ešejtanu ja'idukum al-faqra wa ja'murukum bil-fahsha. Šejtan vam, on vas plaši siromaštvom. I on vam naređuje razvrat.
وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا. Šeitan hoće da ih odvede u najveću zabludu. I kazali smo innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlam, jel tako? Da je to min ameli šeitan, da su to šeitanova djela. Innehu aduvum mudillum mubin. Uzvišeni Allah kaže u suri Al-Kasas, kada je Musa, alaih salam, onoga kopta, ubio. Fe vakezehu Musa, fe kada alaih. Kale hada min ameli šeitan, innehu aduvum mudillum mubin. Tako je rekao Musa, alaih salam. Kaže, ovo je šeitansko djelo. Kaže, on je otvoreni neprijatelj koji u zabrudu odvodi. I kaže uzvišenje Allah, inne šeitane lekum aduvun fettehiduhu aduva, innema jed'u hizbehu lijekunu min ashabi sa'ir. Kaže, šeitan je vama otvoreni neprijatelj, pa ga takvog prihvatite, smatrajte ga takvim, on, kaže, poziva svoju stranku da budu stranici u vatri. Pa je uzvišenje Allah na mnogo mjesta upozorio na šeitana i na njegove, njegove prilaze i pristupe čovjeku i da mu se ne smije pokoriti. Ali, jeli, čovjek se opet pokori. I u Kur'anu je dosta ajeta gdje se kaže innehu lekum aduvum mubin. Na četiri mjesta se to kaže u starom Kur'anu. Ali je dosta ajeta koji upozoravaju čovjeka na koga? Na tog pakosnika, neprijatelja, čovjekovog, jel tako, koji je od dana kako je Ademu objavio rat, nije ga do danas, znači on nije sablju spustio. On je rat objavio, znači, ljudima, svim, da ih zavodi s pravog puta. Kaže autor, rekao je Abdullah ibn Omar, kaže, Iblis je svezan u najdubljoj zemlji. Kaže, pa kada se pokrene, malo kada se pokrene, on, kaže, time pravi nered na zemlji, pa kaže, ono što se dešava između dvojice, to je od tog njegovog pokreta. Tako je autor spomenuo ovdje, predaju, i ovdje se kaže da je to rekao Abdullah ibn Omar. Međutim, ispravno je da su ovo riječ Abdullah ibn Amra. Da nam fali vau jedan. Omer kada se piše, pise se ajn mimra, a Amr moraš dodati vau. To je da bi mogao razliku između čega Omera i Amra, ali će biti isto. I zato Davud se piše s jednim vau. Davud, a ima dužina. Pa kad su pitali Davuda gdje ti je vau, kaže uzeo ga Amr. To je rekao Abdullah ibn Amr. Jer tako obilježi imam Ebu Nuaym u svom dijelu Al-Hilije od Abdullah ibn Amra ibn Al-Asa radijallahu anhuma da je rekao ove riječi. Slabim lancem prenosilaca. Pa je predaja daif. S tog aspekta. I s druge strane daif ili je jako sumnjiva iz razloga što je Abdullah ibn Amr ibn Al-As prenosio Dehlul Kitaba puno. Kako spominje imam Zehebi u svom dijelu Sir. A od Ibn Omara nije poznato da je to radio. A Ibn Amr jest. Jer on je poznavao, dobro, Tevrat, i dosta je prenosio od nje. Pa bi ovo najprije ličio na nekakav šta? Israilijat. To je najviše ličio imam Ibn Kesir u svome tefsiru. A imam Kurtubi se nije toliko posvetio, znači, Israilijatima, koliko je posvetio se imam Ibn Kesir, rahimahumullahu ta'ala. Pa je ova predaja slaba, sodno lancu prenosilaca, a i njen kontekst ukazuje da bi mogla biti najprije od čega? Od Benu Israila. Da mogla biti od Benu Israila. A izabiliži imam Tirmizi od Ebu Malika Rešari radijallahu ta'ala anhu sa ispravnim lancem prenosilaca da je poslanik sa osanem rekao u podužem hadisu kod Tirmizi između ostalo kaže i naređuje vam zikr da spominjete Allaha. Kaže, primjer čovjeka koji spominje Allaha je kao primjer čovjeka kojeg neprijatelj prati mu užurbano njegov trag u stopu. Kaže, dok ne dođe u jednu sigurnu utvrdu pa se sakrije. Kaže, tako se i rob ne može sakriti od šeitana nego spominjanjem Allaha. Da tražiš kod Allaha utočište. Tako, nema tog. Ti nemaš snage i moći da se protiviš šeitanu nikako. Nego samo kod Allaha utočiš da tražiš od prokletog šeitana, da te on zaštiti njegovog zla.
a to nije u tvojoj snazi, da mu se suprotstaviš. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha' wa an takunu 'ala Allahi ma la ta'lamun. On vas navodi na grijeh i razvrat i da o Allahu govorite ono što ne znate. Da o Allahu govorite ono što ne znate. Innama ya'murukum bisu'i. Su je nešto loše, ružno. Pa je grijeh nazvan da je su, da je loše, zato što uzrokuje loš završetak, lošu konačnicu počiniocu. Zato je nazvan, je li tako, grijeh nečim što je loše i što je ružno. Kaže autor, ružnim se smatra sve što nije lijepo. A kaže, a samo šerijat definiše ono što je lijepo i što je ružno. Samo šerijat definiše ono što je lijepo i ono što je ružno. Ovdje autor spomenuo jedno pitanje koje se tiče islamske jurisprudencije i nije ga ništa objašnjavao. Jer nije ni mjesto da se ono objašnjava, je li tako? A spomenuo je pitanje et tahsinu od takbih. A to je smatranje nečega lijepim ili ružnim. I ovdje autor rekao, lijepo je ono što šerijat kaže da je lijepo, a ružno je ono što šerijat kaže da je šta? Ružno. Ovdje ćemo se kod toga pitanja kratko zaustaviti. Jer islamski učinjaci, usul fikha, islamske metodologije, kad govori u knjigama svojim, oni spominju to pitanje et tahsinu od takbih, tako kažu. Smatranje nečega ružnim ili lijepim. I u vezi s tim islamski učenjaci imaju tri mišljenja. Kako ćemo znati da li je nešto ružno ili nešto lijepo? Jedna skupina učenjaka kažu to je čisto pitanje razuma. Razum je taj koji, i to kažu Mu'tezile. Mu'tezile kažu da je to pitanje čega? Razuma. Razum što kaže da je ružno, to je ružno. Razum što kaže da je lijepo, to je lijepo. Imamo s druge strane Ešajre koji kažu, Ešajrska akajska škola kaže, to je čisto pitanje šerijata. Tu razum nema udjela. Šta šerijat kaže da je lijepo? Kako rekao ko imam? Kurtubi. Šta šerijat kaže da je lijepo, to je lijepo. Šta šerijat kaže da je ružno, to je ružno. Tu razum nema udjela. To su dvije krajnosti. Imamo treće mišljenje koje kaže ne. Istina je da se ova dva mišljenja pomire. Pa da je pitanje smatranje nečega ružnim ili lijepim pitanje i razuma i čega? I šerijata. I to je mišljenje tačno. To je mišljenje ispravno. To je mišljenje neispravnije. Ili možemo kazati jedino ispravno. Zašto? Zato što imaju stvari definitivno koje razum može dokučiti da li su lijepe ili su ružne. Hajmo ovako. Laž. Čovjek ne zna o vjeri ništa. Nikad nije čuo ništa. Nikomu nije o vjeri pričao. Odrastao tako. Ateista. Od dede najstranijeg, ono, tako, gajila se ta tradicija ateizma u kući. I kažeš mu laž. Je li to lijepo ili ružno? Šta će kazati? Ružno. Škrtost. Ružno. To razum se može dokučiti. Da je iskrenost u govoru, da je to lijepa i pohvalna osobina, to može razum lako dokučiti. Za to ne treba šerijatski dokaz. To je Allah čovjeka koga ga je stvorio na fitri, jedino ako čovjek svoju fitru isprlja, isprari, to je nešto opet dugo pitanje. Ali čovjek koji je na svojoj fitri, razumom svojim može kazati da li je nešto lijepo, da li je ružno, u određenom domenu. Međutim, može li čovjek kazati svojim razumom da je ružno namirisati se dok se u ihramima? Može li? Je li to ružno ili fino?
Šta je? Mirisanje dok si u obredima. Ostavite hrame sad. Mislimo na obrede krvi hrame. Mislimo dok si u obredima hađe ili umre. Je li mirisanje dozvoljeno? Nije. Mirisanje je zabranjeno. I to se smatra ružnim. Jer ono što je zabranjeno smatra se čime? Ružnim. Može li razum doći do toga da sjedi čovjek i konta razmišlja u hladu negdje sjedi razmišlja dugo i skonta da bi da je mirisanje i hrama ružno? Može li? Nema mogućnosti nikakve. To je isključeno svakome. To je čisto pitanje čega? Šerijata. Hajmo jedno drugo pitanje koje možda još zapetljanije od ovoga. Možeš li doći razumom do toga da je čišćenje zemljom lijepo? Da se čistiš čime? Prašinom. Pa kaže, pošto ja se prašinom još više uprašim, isprljam ruke, moram i nakon toga otresiti. A je li to lijepo ili ružno? Molim. Lijepo. A to je pitanje čega? Šerijata. Pa određene stvari se mogu zaključiti šerijatom, a određene šta? Dovoljno je, znači ne, šerijat ukazuje na njih, na, što smo spomenuli. Međutim, može čovjek i zaključiti da su lijepe ili ružne bez šerijatskih dokaza. A određene mora striktno imati šta? Mora striktno imati dokaz. Mora striktno imati dokaz. Pa je ovaj tahsinu od takbih, koga spominje Imam el-Kurtubi, on je odabrao mišljenje da je to čisto pitanje šerijata, međutim ispravnije je da tu zasjeca i šerijat i razum, znači da imaju znači udjela u tome. Kaže mu Katil, poznati mu Fesira, kaže sve što je spomenuto kao fahša u Kur'anu odnosi se na razvrat osim u riječima es šeitanu ja'idukumul fakr pojemurukum bil fahša. Šeitan vas plaši siromaštvom i naređuje vam fahša. Kaže ovdje je fahša razvrat, on je spriječavanje davanja zekijata. Da se ne daje šta? Zekijat. Kako je došao Imam Mukatil do toga da je ovdje to spriječavanje davanja zekijata? Čudni mu fesir, jel da? Ponekad čudni. A zato smo mi tu da i šta? Popravimo. Kakve veze ima fahša sa zekijatom? Mukatil, morat ćeš Boga mi na ispit kod nas. Pa braćo, početak ajeta ukazuje, on vas plaši čime? Siromaštvo. A ti ako izdvojiš zekijat, jeste, ja bi dao, ali umanji to. Nema mene nigdje onda. Pa te plaši siromaštvom, on je to tako, ne mora znaš da on pogodio. Ali njegov zaključak koji do koga je došao ima svoje šta? Ima svoje mjesto. Ima svoje, je li tako, mjesto. Neki učenjaci kažu ovdje su grijehe ono za što nije određena precizno definisana kazna. A neki kažu da je fahša ono za što je precizno definisana kazna din islamom. Uglavnom, razilaženje znači oko tog značenja. Dobro. وَاَنْ تَكُولُ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ I da govorite o Allahu ono što ne znate. Kažu, neki mu fesir, imam Taberi i drugi, kažu, ovo se odnosi na prethodno, ovo što su spomenuli, da je to što su oni, ja tako, zabranili sebi Bahiru i Sajbu i Vosilu i Ham, što zabranili sebi te životinje, stoku. Kaže, to se odnosi da govorite o Allahu ono što šta? Ne znate. Da izmišljate na Allaha i vi govorite, jel tako, o svojim jezicima, ovo je halal, ovo je haram, izmišljajući na Allaha, jel, neistinu, kako kaže uzvišeni Allah u časnoj knjizi. I da onda to smatrate šerijatom. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. A ako im bude rečeno slijedite ono što je uzvišeni Allah objavio, kažu mi ćemo slijediti ono na čemu smo zatekli pretke naše. Zar i onda ako njihovi preci nisu shvatali iako nisu bili na uputi.
Zar i onda ako njihovi preci razuma imali nisu i nisu bili na uputi? Zar i tada? Wa idha qila lahum, a kad im bude rečeno, kome? Lahum, ova zamjenica, na koga se vraća? Kažu neki učinjaci, to je, misli se na mušrike od Arapa. Autor kaže, objavljen je ovaj ajet povodom Jevreja. Kaže, tako kaže Ibn Abbas. Da je ajet objavljen povodom Židova. Kaže, to je mišljenje Ibn Abbas. Ovo što je autor ovdje spomenuo, tačno, došlo od Ibn Abbas. Došlo je kod imama Ibn Džerira Taberija. Došlo je kod Ibn Hatima Ar-Razija u njegovom tefsiru. Da je Ibn Abbas rekao, pozvao je poslanik, sallallahu sallame, Jevreje u islam. I govorio im o ljepotama islama. I želio da ih privoli, da ih pridobije. Pa mu je rekao Rafija ibn Haridže i Malik ibn Auf, kazali su, kažu, slušaj Muhammede, sallallahu ala rasulina. Mi smo, kaže, zatekli naše pretkena, oni su, kaže, bili upućeni od nas, bili bogobojazni, bili znani, bili. I kaže, mi ostajemo na onome na čemu se zatekli naše pretkena. Pa je objavljen povodom toga šta? Ovaj ajet. Kad Ibn Abbas kaže da je poslanik pozivao tako, je li to onda validno kao povod objave? Ibn Abbas kaže, pozivao je poslanik za sve Jevreje, pa desilo se to i to. Je li to validno onda? Šta mislite? Ibn Abbas je ashab. Ashab. I ako nije doživio nešto s ovoma, Ibn Abbas jeste doživio. Od njega se to prihvata. Mursel ashaba se prihvata. Ajša priča nam kako je poslanik, kako je počela njegova objava. A ona u to vrijeme nikako nije bila rođena. Kažemo, Bog Ajša, to je prekinut lanac prenosilaca. Ispravo. Jer je to čula od koga? Od poslanika. Čula od jela poslanika, sa osam jela čula od njega od ashaba. A od koga god ashaba da je čula, kod nas je elo suneta sve jedno, jer su ashabi kod nas i pouzdani. Pa Ibn Abbas kada kaže, to je validno kao, pa je ovaj ajet bi bio objavljen povodom čega? Povodom Jevreja. Pod uslovom da je lanac prenosilaca ispravo. A lanac je daiv. Jer u njegovom senedu ima Muhammed, ibn Abi Muhammed, koji ima anonimnu biografiju. Pa se ne zna ko je i šta je. Pa se može spomenuti onako, usputno navodi se kao razlog objave ajeta ili podobjave. Navodi se, spominje se, ali se ne može šta? Garantovati da je zbog toga, jer lanac prenosilaca nije potvrđen. I zato ovdje autor spomenuo kad je samo objavljen ajet povodom čega? Jevreja. I tu je stao. Nije znači spominjao ništa više od toga, međutim ispravno je da to nije znači ovaj potvrđeno od Ibn Abbas. A kada im se kaže, kome njima? Ovisno o kome njima ti koji su jeli spomenuti, da li je to ja e Johannas, o ljudi, ovi koji su prije spomenuti, ili je to wa minan nasi men yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Još dva, tri ajta naprijed. To njima, ta zamjenica na koga se odnosi razilaženje među mufesirem. Odnosno se na ove ili na one, znači, značenje je šta, smisao je, jedan, a radi se o nepokornicima. I tebi uma enzal Allah, slijedite ono što je Allah objavio. Misli se, slijedite svojim srcem, svojim ubjeđenjem i svojim riječima i postupcima. Neka znači vaš život bude sav u skladu, čime? Objavom kojim je došao poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Evo le ukjane aba'uhum, a zar ako njihovi očevi nisu razuma imali, nisu bili na uputi?
Ovim se želi potvrditi stanje njihovih očeva. Znači, oni zaista nije to bilo ako kao pretpostavka, ne, nego to je potvrda. Zar slijedite očeve i ako oni nisu ništa znali? Pa je tu pogrda, znači. Autor kaže ovdje, u ovome je, kaže, u ovom načinu izražavanja, kada je snaga stilistike kuranskog govora u smislu, kaže, osuđivanja slijepog slijedjenja. Slijepo slijedjenje. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنْزَلَ اللَّهُ إِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ إِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. A kad im bude rečeno dođite i priđite onome što je objavio uzvišeni Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, što govori, jeli, kažu dovoljno nam je ono na čemu smo zatekli naše očeve. Na čemu smo zatekli naše očeve? Očeve koji su govorili da ima šta? Bahira i Sajba i Vosila i Ham. I nisu prihvatili, znači, ono čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kaže autor, u ovome je dokaz da nije dozvoljeno slijediti slijepo očeve. Da nije dozvoljeno slijepo slijediti očeve. I kaže, kada je u pitanju batil, to je tačno. Slijediti očeve, pretke, ako je riječ o batilu, to je zabranjeno definitivno. Ali kaže, ljudi se razilaze, ulema se razilaze i po pitanju slijedjenja, slijepog slijedjenja u pitanjima akide. Slijedjenje slijepo u fiku nije problematično. U vezi s tim spominje imam Ibn Abdelber u svome dijelu Džamiju Bijanil Ilmi u Fadlihi, spominje konsensus učinjaka i to spominje Ibn Kudame u svome dijelu Ravdatun Nazir. Spominju jednoglasni stav učenjaka da je mezheb običnog, neukog čovjeka da slijedi. U pitanjima čega? Fika. Dobro, pitanje akide, oko toga postoji jedna vrsta, ako smijem kazati, hladnog rata među učenjacima. Hladni rat čime? Dokazima. Tako, dokazima. Da li čovjek smije u akidi slijepo slijediti? Pa se u vezi s tim razišli na dva poznata mišljenja. Šta je slijepo slijedjenje? Slijepo slijedjenje je da ti prihvatiš nečije mišljenje, ne znaš njegov dokaz. To je slijepo slijedjenje. Ne znaš na čemu je izgradio svoj stav, nego samo slijediš. I to su Arapi govorili, kažu, kiladetul ba'ir. Kada devi staviš povodac na kilade, je li tako, taklid, iz korijene jedan. Staviš povodac na vrat, na glavu i kod god povučeš, deva ide za tobom. Ona ne pita šta i kako. Tako kaže čovjek koji slijepo slijedi, neko mu je rekao i on ide za njim, ne zna ni šta, ni kako, ni zbog čega, ništa. Kažu, to je slijepo slijedjenje. Pa kažu, na osnovu spomenutog ajeta, to nije dozvoljeno. Po pitanjima akide. Po pitanjima fika, pitanje je li drugačije. Kaže, imam Kurtobi, imam, kaže, ima i kaže džahila, neznalica, kaže, koji kažu da ne smiješ ni u pitanjima fika ti izučavati. To ti sjediš nešto, ti izučavaš, pišeš. Kako izučavanje? Ima ulema i završena priča. Pitaš i radiš i završeno. Či ti sad učit vjeru? Ko te navio na to? Nemaš pametnijeg posla? Ima i takvi koji tako govore, imam Kurtobi spominje. I to danas, to su ovo, imaju danas mlađa braća ovih. Kažu, što se danas izučava hadijska nauka? Kažu, hadisu ocjenjeni. Allah ti dao svako dobro. Prije što progovoriš, daj bar upitaj negdje, pročitaj bar u novinama nešto. Novine otvori. Štampi. Biro gdje pročitaj nešto o hadisu, o hadijskoj nauci, pa onda priče hadisi ocjenjeni. Oko hadisa do sudnjeg dana ima šta ulema da radi i to ekipe i ekipe uleme. Nije tačno da su hadisu ocjenjeni. Naćite hadisa, neće nigdje naći ocjenu tih hadisa. Mate hadisa, nigdje može njegove ocjene nema. Ili ako je ocjena, da je djelomična ocjena. Površna. Nije stvarna ocjena lanca prenosilaca. Ili je došla možda ocjena od učenjaka koji nije mu uža specijalnost bila hadis i hadijske znanosti. Pa su ta vrata otvorena? Naravno, nisu svakome otvorena. Otvorena su onome ko zna. A tako je pitanje fika, tako je pitanje svega. Ono u čemu nema elastičnosti i promjene, rastezljivosti,
To je pitanje akajda. To ostaje jedno te isto. Osim neka novonastala pitanja koja su fikska i akajdska u isto vrijeme, pa se ona vremenom, jel tako, mogu poprimati oblike i boje, međutim, ili doći do ičtihada po pitanju njih, u protivnom akajdu ostane kao što jeste, a fikha se ičtihadi. Dobro. Kažu neki učenjaci da nije dozvoljeno, jel tako, čovjeku da ištihadi, odnosno da slijedi slijepo po pitanju akide. Zbog spomenutog ajeta. I kada im bude rečeno, oni kažu mi slijedimo naše šta? Očeve. Kažu, to je zabranjeno, vidi se da je tu zabranjeno, znači slijepo slijedjenje. Kažu, čovjek koji je obaveza da pita nekoga koji je kod njega najučeniji. A ako ne zna ko je najučeniji u određenom mjestu, neka slijedi većinu ljudi. Koga većina ljudi slijedi od učenjaka, neka ga pita. A po pitanjima akajda, kažu, mora znati šta? Dokaze. Mora znati dokaz na šta se poziva i mora imati dokaze za to što ima, a ne može jednostavno tek tako bez dokaza. Ibn Atija, Lendelusi, rahimahullahu ta'ala, u svome dijelu, ali Muharrar al-Wajiz, ima tefsir. Štampan je u 16 dijelova. Kaže, složan je ummet da je zabranjeno slijed po pitanju akide. Znači, u pitanju akide nema čega. Slijepog slijedjenja. Inna uđedna aba'ena ala umme. Mi smo zatekli naše pretke na ummetu. Na ummetu. Naravno, ovdje je spomenuto da konsens učenjaka, to nije tako. Nije to konsens učenjaka. Postoji razilaženje veliko među učenjacima u vezi s tim. Pa spomenuti konsensus je krajnje sporno. A Šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 20. tomu kaže da većina učenjaka smatra da je dozvoljeno slijediti akide. Znači, potpuno drugačiji pogled, je li tako? Na ovo pitanje. I kažu, nema razlike nikakve između akide i fika. Kako u fiku dozvoljeno slijediti, tako i u akide. Šta je dokaz da smiješ u fiku, a ne smiješ u akidu? I to da je za akidu potrebno ubjeđenje čvrsto, a za fik da nije to potrebno, to su samo pogledi, mišljenja. Za to nema dokaza. Znači, ne postoji za to dokaz. Čovjek koji je dužan da slijedi učenjake i da pita. Kada bi ponekad običnom svijetu došli i kazali ima dokaz za to i to, takav i takav dokaz, možda ga neće razumjeti, možda ga neće shvatiti. I opet kada mu kažeš da ima dokaz za to i to, kome on vjeruje? Opet tome koji mu govori. Opet njega šta? Slijedi. Dobro, on je neko ima hadis kod, ne znam, Dare Kutnija. I taj ga učenjak ocjenio vjerodostojno. A hadis je u stvari slab. I ovaj ga opet slijedi. On ne može sam provjeriti li hadis ispravan ili ispravan. I opet ispadne na kraju šta? Da? Da slijedi. Opet ispadne na kraju da slijedi. Pa čak i u pitanjima čega? Kažu, neki kažu, griješni su zato što njihov iman je ispravan, ali su griješni zato što nisu učili. To može biti vezano za jednu skupinu ljudi koji mogu shvatati, razumijevati i učiti, pa neće da uči, možda bi to moglo odnositi na njega. Nije isključeno. Međutim, da kažeš za obični svijet koji ništa ne zna, da on mora znati dokaze i argumente, to je krajnje upitno. Jer većina ljudi oduvijek ne zna te dokaze i argumente, i onda bi mi u najmanju ruku morali kazati da su u dalaletu ili bi morali kazati da su šta? Nevjernici. Da ima kida nije ispravo. A to je belaj, ovaj, dvije stvari, slađa je gorka. Od uvijek su ljudi bili, učili, slušali učene i nakon toga vjerovali ono što čuju i shodno tome, jel tako, bili su
vjernici. Pa ponekad čovjek, braćo, čak će doći čovjek učen da slijedi slijepo. Ima pitanje koje je teško. Ja ne mogu doći do svih dokaza. Nemam vremena. Ponekad su mi dokazi, jedni i drugi ne mogu nikako, ne znam. I onda kažem, ali ja vjerujem tom i tom učenjaku, on je bio učen, on je bio takav, a učenjak je ovaj, ide njegovim stopama. Pa ga slijedi slijepo. Je li u redu? Ti si tebe Allah dao znanje. I ima čovjek koji je na tvojoj deređi ili ispod tebe razradio jedno pitanje magistarskim radom ili doktorskim. A ti nisi tim pitanjem nikada nekakvog kontakta. I ti njega slijediš u tome smatrajući da on pogodio u svom ijtihadu. Nije sporno. Jer ja nemam vremena da ispitam i ko je taj koji ima svako, za svako pitanje vremena da ga ispita precizno i da uđe u finese svakog pitanja. Znači, ne kažem život Nuha, ali islam da bio kratak. Nego reću život Iblisa. Zato je vječnost kratka i je šerijat puno širi od toga. Da bi čovjek svako pitanje i finesu mogao ispitati i znati argumente jedne i druge, to je nemoguće. Takvog majka nije rodila. Nakon poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nema tog ko poznaje sve finese, pa slijedi. Pa slijedi, znači onoga ko je, jeli? I kada bismo mi obavezali ljude da znaju argumente i dokaze, mi bi od običnih ljudi napravili takvu ulemu. Tražimo od njih ono što oni ne mogu. Ti znaš da on mora znati argumente, sve. A kako kaže imame Semani, a kada su to, kaže, obični ljudi poznavali argumente? Allah ga nagradio. Upravo. Kada su to obični ljudi, govorimo o običnom svijetu koji ništa ne zna, prosječan, nekakav musliman, kad uzmi čovjeka, pitaj obično koji dolazi u džamiju, imaju li meleki? Šta će kazati? Imaju. Dobro, šta ti je dokaz? Ima u mushafu spomenuto. Evo ti mushaf, nađi mi. Nađi mi gdje je spomenuto da Allah kaže mi meleki. Hoće znat naći? Znaće čitati pa dok ne naiđe na riječ meleki. Tako po pitanju džina, tako po pitanju mnogih stvari koje čovjek zna da jesu, naučio ih je i čuo od nekoga, ali da mu kažeš daj mi dokaz, neće da spomenu dokaz. To je što je u Kur'anu, a da ne govorimo ono što je došlo u sunnetu poslanika. To je za njega još teže. I onda tražite od običnih ljudi, znači da mora poznavati dokaz. Ne to onaj ko zna, ko može da uči, ko stječe, da nije mu dozvoljeno da ostavi, mora poznati argumente i dokaze i tako dalje. Međutim, obični svijet koji ne zna dokaz, otvoriš mu, ja ti njemu otvorio Sahih al-Buhari, ja mu otvorio od Ibn al-Džauzija al-Mawdu'at, knjigu lažnih hadisa. To je za njega isto. Buhari, šta Buhari? Čuo sam, bio bok, pojma nemam. Ni ko je Buhari, ni kako je prenosio, ni kakva razlika između Ibn al-Džauzija i lažnih hadisa koje je prikupio i Buharije za koje je skao da su ispravni hadisi. Možda mora krenuti sa njim od hadisa, da mu pojasniš tačno hadis, da ga ubijediš kako je to prenešeno sa generacije. On ima opći iman, opće vjerovanje, ono što je naučio, ali mora biti u to šta? Obje, to je bitno. Da ja znam sigurno da postoje meleki. Da je Allah prije toga da su bile knjige objavljene drugim poslanicima. I znam da je ovo objavljeno našem poslaniku. Iako ne znam iz ovoga, osim Fatihe i par zadnjih sura, jel'i? Kao i mnogi broj nas, je li tako? Znamo to što znam i to je to. Međutim, vjerujem u ovo sve što je Allah objavio. I vjerujem da je uzvišeni Allah objavio to i htio onim, tom objavom, ono što je htio. Iako ne znam pravo značenje, ono što je uzvišeni Allah želio. I to se traži od običnog čovjeka. A to običnog čovjeka dođi vamo, pa argumenti, pa dokazi za sve i tako dalje, pitanjima, ne može tako. Bitno je da je ubijeđen. A kako je došao do tog ubjeđenja? Je li to bilo da mu je neko rekao ili on pročitao? Ili jer je? Nije nužno, iako da se razumijemo, bolje i preče je da se sjedi, da se uči, da se znaju argumento, definitivno. Međutim, mi govorimo ovdje, braću, imate ljudi koji kažu, imate učenjaka koji su kazali, nije ispravan iman onome ko slijedi u akidi. To je mišljenje slabo. Iako je ima dosta učenjaka od apologetičara koji su kazali to, među nije jako. To bi se moglo kazati za nekoga ko može da nauči, ko želi, eventualno.
Međutim, ovaj, ima mogućnost da nauči i da zna i tako dalje i on slijedi, pa došle do njega neispravne informacije, možda po pitanju vjerovanja i slično tome, ali opet mora biti argument da bi ga nešto zbog tog pogrešnog ubjeđenja izvelo, znači van okvira islama. Tako da je ovdje mišljenje, znači, ovaj, da je ispravno mišljenje učenjaka koji kažu da je iman onoga koji slijepo slijedi ispravan i da taj ovaj iman njegov je njemu dovoljan, a čovjek kome je uzvišen Allah otvorio i više mu dao mogućnost da shvata, da razumijeva, da uči, znači i njegova obaveza u tom pogledu su šta? Veće. To je ono što bi se moglo, znači, a ovo sve što spominje i kada kažem slijedimo očeve, pa to je sve ubatilo. Je li isto, braćo, da se kaže ja slijedim poslanika, i slijedim selef, i slijedim naše učenjake koji su bili kroz generacije i na akidi sam njihovoj na kojoj su oni bili, kako su mi prenijeli, ja u to vjerujem, i onaj koji kaže slijedi svoga babu koji je obožavao kipa i prinosio mu žrtve i oko njega tavafio, i onda tim argumentom dokazuješ da je neispravan akajd onoga ko kaže šta. To ne može dokazivati nikako. To su ajeti koji su objavljeni povodom ljudi koji slijedi ljude u najvećem dalalet, koji pameti nisu imali i koji nisu bili na uputi. A naši učenjaci najpotpunijeg razuma od ljudi i bili na uputi na istini. Ne može se dokazivati. Tako da, to dokazivanje, znači, ne bi moglo nikako proći, niti rabbena inna atana sadetena u kubaraana fedalnune sebina, gospodaru naš, mi smo se pokorili našim starješinama i glavešinama, pa su nas u zabludu odveli, rabbena atihim te'afejni minal azab ul'anuhum lanen kebira, daj im duplu kaznu i prokuni ih najvećim prokletstvom. To je sve vezano za ljude koji su odvodili ljude sa pravog puta, u dalalet. A učenjaci vode ljude gdje? Taman da je pogriješio, on ga vodi prema haku i prema istini i on ima, znači, nekakve dokaze kojima je šta? Dokazivao, je li tako? A ono u šta je ubjeđen. Pa slijediti učenjake i argumente i Kur'an i Sunnet nije isto kao slijediti koga? Zabludjele pretke koji su obožavali možda nekoga mimo stvoritelja Tebarake o Teala. Inni terektu millete kao min ja la ju'minuna billahi ohum bil ahireti hum kafirun. Kaže, ja sam ostavio dobro, ovaj ajet gotovo da smo ga završili. Pa ćemo nastati još ono narednog puta s novim ajetom. Allahu ta'ala namo sami Allah vrena Muhammed wa ala alihi wa sallam. Allahu, Allahu, Allahu.